U cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila u periodu od 26. novembra do 1. decembra ove godine u vremenu od 7 do 20 sati sprovešće preventivno-propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Osnovni cilj akcije je da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila kako bi se uočene neispravnosti blagovremeno otklonile, a time ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja. Također cilj je i povećanje stepena ispravnosti vozila na našim putevima. Za vreme sprovođenja akcije saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu vozila i vozača, posebno na putevima i ulicama u naseljenim mestima i vozačima ukazivati na značaj ispravnosti vozila u saobraćaju, posebno uređaje za upravljanje i zaustavljanje, uređaje za spajanje vučnog i priključnog vozila, pneumatika, svetlosno-signalnih uređaja i uređaja za pogon na sabini ili tečni gas, kao i na značaj poštovanja saobraćajnih propisa. Kaže se u saopštenju koje potpisuje načelnik policijske uprave, policijski savjetnik Dejan Popović.